I dalje je neizvjesno da li će građani Bijeljine od naredne sezone grijanja moći da koriste gas. Na sastanku predstavnika Srbijagasa sa gradonačelnikom Bijeljine početkom februara najavljeno je da će građevinska dozvola za izgrađeni gasovod biti izdata u roku od mjesec dana, ali to se nije dogodilo. U gasovod i sekundarnu mrežu investirano je 20 miliona evra. Investitor je Srbijagas koji ima 80% vlasništva nad gasovodom, a preostalih 20% u vlasništvu je grada Bijeljina. Da će gasifikacija Bijeljine biti završena u jednomjesečnom roku rečeno je početkom februara. Više od dva mjeseca od tada rokovi su prolongirani. Radovi su završeni, ali ne i nova građevinska dozvola. Investitori tvrde da je obezbijeđena sva potrebna dokumentacija i da postoji dobra volja svih aktera da se gas do potrošača dovede što prije. Imali smo maksimalnu podršku Ministarstva građevinarstva koje je pomoglo gradskoj upravi, dalo instrukcije na koji način i u kom obimu da se potpunosti provede legalizacija do kraja. Naravno, tu nije izostala ni podrška pravobranilaštva, tako da smo pokazali da na jednom mjestu svi sinergijski možemo da riješimo jedan tako veliki projekat. U pisanom odgovoru na naše pitanje iz gradske uprave Bijeljine, međutim, navode da nije dostavljena potrebna dokumentacija za legalizaciju. Dopisom od 15. februara 2021. godine pozvan je investitor da dostavi nedostajaću dokumentaciju u roku od 90 dana od dana prijema dopisa. Do današnjeg dana investitor nije dostavio traženu dokumentaciju, a rok ističe polovinom maja. Kada investitor dostavi cjelokupnu dokumentaciju i ovaj organ ocijeni da su ispunjeni zakonski uslovi, izdaće se naknadna građevinska dozvola. 5. februara od strane gradske uprave su izdati lokacijski uslovi za postizanje konačne građevinske dozvole. Povezati i očuvati je prije svega energetsku stabilnost, misleći također i na ekosistem, odnosno na stepen zagađenosti vazduha u našem gradu. Bijeljina prošle zime nije silazila sa vrha neslavne liste najzagađenijih gradova u srpskoj regionu. Prelazak gradske toplane sa uglja na gas značajno bi ublažio ovaj gorući problem, o čemu su razgovarali predstavnici gradske uprave i Srbijagasa. Sa željom očekujemo da ta gasifikacija se privede kraju i ukoliko ispunimo tehničke uslove da gradska toplana pređe na sistem grijanja na gas. Ohrabruje činjenica da je izgrađeno svih 20 km magistralnog gasovoda od Bijeljine do Šepka i sekundarna mreža u gradu od 307 km. Završeno je i testiranje, pa bi po dobijanju upotrebne dozvole i dogovora o cijenama sa regulatornom agencijom gas mogao biti dostupan potrošačima. Srbijagas najavljuje nova ulaganja, pa će ovaj gasovod biti osnov za dalju gasifikaciju Republike Srpske od Bijeljine prema Banja Luci kao i prema Palama.